Poštovani gledaoci, dobro veče u novostima televizije K3 18.45. Vijesti dana. Nakon škola dojava o bombi i u UKC u Republike Srpske. Višković najavio rast investicija i 280 miliona pomoći za građane. CIK oduzeo poslanički mandat Kostadinu Vasiću. Obilježen Spasovdan Krsna Slava Banja Luke i istočnog Novog Sarajeva. U Dobojskom naselju Lipac služen parasto za 31 borca i 13 civila. Derventa ove godine daruje po 500 konvertibilnih maraka za sve novorođene bebe. Vrijeme sutra sunčano i toplo, popodne mogući pljuskovi. Nakon škola, jutros je i Univerzitetski klinički centar Republike Srpske dobio prijetnju da je u toj zdravstvenoj ustanovi postavljena bomba. Policijski službenici i Policijske uprave Banja Luka obavili su protivdiverzioni pregled i tom prilikom je utvrđeno da nema bezbjednosnih prijetnji. Nakon jučerašnjeg maila o bombama u školama koji je podigao policiju na noge u čitavoj Republici Srpskoj, jutros novi šok nakon dojave o postavljenoj bombi u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Odmah po dobijanju maila o postavljenoj eksplozivnoj napravi obaviještena je policija i evakuisan su i pacijenti i osoblje. Porodilje sa tek rođenim bebama, pacijenti, trudnice, djeca i radnici UKC-a izašli su napolje. Ubrzo je na teren izašla policija te preduzela mjere i radnje iz svoje nadležnosti. Nakon što su obavili protivdiverzioni pregled, saopštili su da nema bezbjednostnih pretnji, a navedeni događaj okvalifikovan je kao krivično djelo terorizam. Policijski službenici Policijske uprave Banja Luka danas su obavili protivdiverzioni pregled Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske i tom prilikom utvrđeno je da nema bezbjednostnih prijetnji. Naime, nadležnoj policijskoj stanici u 7:05 od strane šefa obezbjeđenja UKC-a Republike Srpske prijavljeno je da je na e-mail adresu UKC-a Republike Srpske stigla poruka da je postavljena bomba. O svemu navedenom obaviješten je dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka, koji je navedeni događaj kvalifikovao kao krivično djelo terorizam. Nakon što je policija pregledom prostorija ustanovila da je jutrošnja dojava o postavljenoj bombi lažna, ova ustanova se vraća normalnom radu, rekao je generalni direktor UKC-a Republike Srpske Vlado Đajić. Dodao je da sve ambulante, sale, odjeljenje i kabineti rade normalno, te ponovio da UKC-u nije postavljena eksplozivna naprava. Brzo smo prijavili prijetnju, evakuisali zdravstvene radnike i pacijente i ispoštovali sve procedure. Radnici policije su brzo izvršili pretres sve jedne prostorije Univerzitetskog kliničkog centra i ono, na svu sreću, nisu pronašli eksplozivnu napravu. Istovremeno moram da kažem da nijedan pacijent nije bio ugrožen i svi teški pacijenti koji su zahtijevali kiseonik i prisustvo ljekara i sestara su imali zdravstvene radnike pored sebe. Čestitam zdravstvenim radnicima koji su ostali pored teških pacijenata i u ovom trenutku, ne znajući postoji li eksplozivna naprava u kliničkom centru ili ne postoji. Dojavu o postavljenoj bombi u Univerzitetskom kliničkom centru sudila i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Udarate na one koji su najosjetljiviji, to se prvo uradili sa djecom, naravno da su svi roditelji bili zabrinuti, naravno i nastavno osoblje, naravno i djeca da su bila zabrinuta, onda idete dalje pa onda pravite takav nered i pometnju kad su u pitanju naši bolesnici, ali zdravstveni radnici koji tamo predano rade upravo da bi liječili ljude. Mislim da ovo dio jedne malo globalnije ili šire, da tako kažem, akcije i naravno da je to za svaku osudu. Bolesni umovi kojima podhitno treba da se stane u kraj. Ja sam razgovarao sa ministrom unutrašnjih poslova, mi ćemo, on već boravi u Briselu na nekom sastanku, tražio sam i da upozna evropsku administraciju oko toga da svi damo napor kako bi otkrili više sa koji adresa, sa kojom namjerom dolaze ovako teške, neljudske, nečovječne, morbidne poruke. Nadležni su izrazili ogorčenost i zgroženost što je ovo bila prijetnja i bebama koje su noćas rođene. Uprkos svemu, UKC se u ovoj situaciji pokazao kao ozbiljna i organizovana ustanova, poručili su iz Univerzitetskog kliničkog centra.
Dojave o postavljenim bombama u Bosni i Hercegovini jutro su prijavljene u zgradama Vrhovnog suda Federacije i Kantonalnog suda u Sarajevu. Dojave o eksplozivnim napravama stigle su danas i na adrese regionalnih kancelarija SIPEM u Mostaru i Tuzli. U Travniku je evakuisana zgrada vlade Srednjobosanskog kantona. Također, Centralnoj izbornoj komisiji BiH dojavljeno je e-mailom da je u zgradi te institucije u Sarajevu postavljena eksplozivna naprava. Danas je na mail adresu BN televizije stigla prijeteća poruka u kojoj se navodi da će zgrada BN-a i stara i nova eksplodirati danas. Dojave o postavljenim bombama danas su stizale i u susjednoj Hrvatskoj, pa je tako nepoznata osoba je dojavila kako je u zgradi Županijskog suda u Splitu postavljena bomba, nakon čega je evakuisano 250 ljudi. U toku dana i u Beogradskom zološkom vrtu također je primljena dojava o bombi. Obavljenim pregledima utvrđeno je, srećom, da se radi o lažnim dojavama. Posebnoj sjednici Narodne skupštine Srpske, koja će biti održana u ponedjeljak 6. juna, prisustvovaće i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je zaključila da je riječ o jako važnoj temi koja privlači pažnju svih građana i institucija u Srpskoj. Ona je dodala da BiH može da opstane onda kada bude ravnopravna zajednica ravnopravnih naroda koji imaju jednaka prava u okviru Bosne i Hercegovine. Posebna sjednica imaće jednu tačku dnevnog reda, i to razmatranje informacije o međunarodnoj političkoj i bezbjednosnoj situaciji, mjesto i uloga Republike Srpske. Inače, u oblasti spoljne politike ušli smo u totalni jedan nered u kojem imate samozvano djelovanje određenih predstavnika koji su imenovani vani negdje, a onda oni odlučuju kako žele da odlučuju i ne uvažavaju činjenicu uopšte da nemate zauzete stavove po brojnim pitanjima. Kad ja ovdje ne govorim samo o priču oko sankcija, mada je to sad neka najaktuelnija priča, ali vi imate situaciju da su brojne, dakle, stavovi nedefinisani na unutrašnjem planu od strane onih koji su nadležni, onda imate tako samozvane strelce neke ili one koji rade po diktatu Bisere Turković i onda oni tamo promovišu ne znam kakve stavove koje veze nemaju sa realnošću u Bosni i Hercegovini. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković najavio je rast javnih investicija u Srpskoj za skoro 200 miliona maraka više nego prošle godine i 280 miliona maraka ulaganja za pomoć građanima. Premijer je naglasio da je donesena i odluka o davanju jednokratnih pomoći penzionerima, borcima i mladima od 18 do 30 godina u Republici Srpskoj. Vlada Srpske reaguje na rasteću inflaciju i skok cijena životnih namirnica, povećavajući investicije i javnu potrošnju, rekao je premijer Srpske Radovan Višković. Višković je najavio rast javnih investicija u Srpskoj za skoro 200 miliona maraka više nego prošle godine. Reagujući kao odgovorna vlast na rastuću inflaciju, na skok cijena životnih namirnica, preduzimamo mjere one koje jedino stoje na raspolaganju nekoj vlasti, a to je da pokušamo povećati investicije i da pokušamo povećati javnu potrošnju. Premijer Srpske naveo je da je vlada, da bi povećala javnu potrošnju, pribjegla povećanju plata, penzija, boračkih dodataka i socijalnih davanja, koje će u junu biti isplaćene uvećane za 10%. Već je usvojeno u Narodnoj skupštini rebalans budžeta. Išli smo, imali smo rast prihoda i vezano za rast i direktni i indirektni poreza, tako da smo 358 miliona u suštini ponovo vratili građanima kroz povećanje plata, penzija, dodataka i tako dalje. Premijer je dodao da je donesena i odluka o davanju jednokratnih pomoći penzionerima, borcima i mladima od 18 do 30 godina u Republici Srpskoj. On je naglasio da je Srpska povećala investicije za 90 miliona maraka. Višković je danas posjetio Nevesinje, gdje je svečano otvorio fabriku za preradu vode, čime je riješen višedecenijski problem snabdjevanja stanovništva ovog kraja pitkom vodom. Savez sindikata Republike Srpske sa resornim granskim sindikatima budžetskih i fondovskih korisnika pregovara sa vladom Srpske o novom povećanju plata budžetskim i fondovskim korisnicima, koje bi trebalo da iznosi oko 100 maraka od julske ili avgustovske plate, rečeno je danas na konferenciji za novinare predstavnika Saveza sindikata Srpske. Generalni sekretar Goran Stanković rekao je da Savez od marta u pregovorima sa vladom Srpske o povećanju plata i najniže plate, što je rezultiralo povećanjem najniže plate sa 590 na 650 maraka, te povećanjem plata budžetskim korisnicima za 10%.
Predsjednik partije Demokratskog progresa Branislav Borenović i zamjenik predsjednika Nenad Vuković sa delegacijom te stranke učestvovali su na Kongresu Evropske narodne stranke koji je prije tri dana održan u Rotterdamu. Na Kongresu je izabrano novo rukovodstvo te najveće političke grupacije u Evropi na čelu sa novoizabranim predsjednikom Manfredom Weberom. Nakon Kongresa u Rotterdamu slijedile su optužbe SNSD-a o novoj izdaji PDP-a zbog prisustva tom političkom skupu. Svi oni koji podržavaju politiku Partije demokratskog progresa trebaju biti ponosni što je ova politička partija član Evropskih narodnih partija zajedno sa Srpskom naprednom strankom Srbije i partijama desnog centra, ističe zamjenik predsjednika PDP-a Nenad Vuković, reagujući na optužbe SNSD-a zbog prisustva ovom kongresu. Što se tiče same odluke koja je donešena, odnosno rezolucije koja tretira Bosnu i Hercegovinu, moramo reći da je više puta spomenuto da se podržava ovaj koncept Bosne i Hercegovine u okvirima Dejtonskog sporazuma, da je jasno definisano da se podrška daje dvojentitetskom uređenju sa tri konstitutivna naroda. Prema tome, sve one insinuacije koje smo čuli prethodnih dana vezano za tu rezoluciju kategorički odbacujemo i možemo da kažemo da je donesen dokument koji je u korist ovog stanja koje mi javno podržavamo kroz naše programske akte kada je u pitanju Dejtonski mirovni sporazum. Moramo još jednom odbaciti sve ovo što nas vodi u izolaciju. Moramo reći da ono što SNSD radi je klasična podrška izolaciji. Oni su frustrirani zbog bilo kakvog učešća PDP-a i drugih stranaka van Bosne i Hercegovine i svaki naš izlaz iz okvira BiH se proglašava izdajom. Mislim da je to jedna prevaziđena politika, da 21. vijek i 2022. godina zaslužuje saradnju i traženje prijatelja i u Evropi i u cijelom svijetu. Vuković ističe da je u razgovoru sa predstavnicima Evropske narodne stranke istaknuta puna privrženost ustavnoj poziciji Republike Srpske sa konstitutivnošću Srba, Hrvata i Bošnjaka, kao i snažna opredjeljenost evropskim integracijama cijelog regiona Zapadnog Balkana. Naglašena je važnost održavanja predstojećih izbora. Mi biramo upravo između izolacije i saradnje sa Evropom i sa cijelim svijetom, biramo između ovog stanja beznađa u neku perspektivu, biramo na kraju krajeva između Milorada Dodika i Jelene Trivić, što su potpuno dva različita pola. Ja se nadam da će građani Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, za razliku od prethodnih nekoliko opštih izbora, zaista izglasati promjene. Delegacija PDP-a u Rotterdamu je razgovarala sa predsjednikom Weberom, predsjednicom Evropskog parlamenta Robertom Metsolom, te sa mnogim evropskim zvaničnicima, predsjednicima stranaka koje pripadaju Evropskoj narodnoj stranci i evropskim parlamentarcima. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici utvrdila je prestanak mandata Kostadinu Vasiću, poslaniku Ujedinjene Srpske u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koji je nedavno pravosnažno osuđen na 10 mjeseci zatvora, to je potvrđeno za nezavisne novine. Odluka nije pravosnažna, Vasić ima pravo žalbe u roku od dva dana od prijema odluke CIK-a. Vasić danas nije komentarisao odluku Centralne izborne komisije. Na beogradskom groblju Lešće sahranjen je nekadašnji poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Uroš Gostić. Gostića su na vječni počinak ispratili porodica, rodbina i mnogobrojni prijatelji, među kojima i Milorad Dodik, srpski član predsjedništva BiH. Gostić je preminuo 28. maja u 86. godini. Rođen je 2. novembra 1936. u Kožuhama kod Oboja. Bio je poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske u 1., 6., 7. i 8. sazivu. Bio je dugogodišnji aktivista u gradskom odboru SNSD-a Doboj i nekadašnji je direktor naftne industrije Republike Srpske. Obavljao je funkciju pomoćnika direktora za investicije Privredne banke Udružene banke Sarajevo, a bio je i direktor Privredne banke Doboj. Krsna slava grada Banja Luka, Spasovdan, obilježena je danas liturgijom u hramu Hrista Spasitelja i svečanom litijom oko hrama. Spasovdan je ujedno i krsna slava sabornog hrama Hrista Spasitelja i zajedno ga obilježavaju grad i Srpska pravoslavna crkva, parohija Banja Lučka. Sveti arhijerijsku liturgiju služili su njegovo preosveštenstvo Jefrem, episkop Banja Lučki i Siluan, episkop Australijsko-Novozelandski. Veliki broj Banjalučana, ali gosti, okupio se oko hrama Hrista Spasitelja da proslavi krsnu slavu grada. Dolaze, kažu, kad god mogu, a ovaj dan im je poseban. Ovo je dan koji ja poštujem i cijenim, dolazim svake godine. To je slava našeg grada Banjaluka. I treba da se svi okrenemo, da naša djeca budu živa i zdrava i našoj vjeri, da poštujemo i cijenimo to. Za mene kao Srbina znači puno. Spasovdan meni znači puno.
I drago mi je što je danas ovdje i ta služba, kako mi to kažemo po našom jeziku. Često, kažem, dolazimo u službu, tako da to je svečano za naš grad Banja Luku. Povodom obilježavanja slave grada obavljen je i slavski obred lomljenja kolača, a svetu arhijerejsku liturgiju služio je njegovo preosveštenstvo episkop banjalučki Jefrem uz prisustvo episkopa australijsko-novozelandskog Siluana. Posle lomljenja slavskog kolača, sveštenstvo, vjernici i ostale zvanice su u svečanoj litiji tri puta obišli hram. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković poručuje da Spasovdan šalje važnu poruku. Ko vjeruje, bit će spasen. Radostan sam i srećan što smo danas kao narod sabrani ispred sabornog hrama Hrista Spasitelja. Danas kada proslavljamo i hramovnu slavu, ali slavu našeg grada. Ovo je radostan i srećan praznik za sve nas. Kao što praznik šalje Spasovdan jednu važnu poruku, da ko vjeruje, bit će spasen. Tako i mi kao narod, ako vjerujemo u nas, ako vjerujemo jedni u druge, ako vjerujemo u put koji smo odabrali, ako vjerujemo u Republiku Srpsku, ako vjerujemo u našu zemlju, naš grad, naše gradove, tada možemo imati budućnost. Ovdje je jedna važna poruka da optimizam i vjeru crpimo unutar nas samih, a ne iz spoljnih okolnosti. U litiji je učestvovala i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je rekla da su okupljeni u crkvi i učešćem u litiji pokazali opredjeljenost da zajedno sa vjerujućim narodom idu dalje u sigurnu budućnost Srpske. Kad imamo važne svetkovine širom naše republike u svim našim lokalnim zajednicama, to je uvijek i vrijeme da sumiramo ono što jesu neki naši prethodni rezultati, ali isto tako i da znamo šta to radimo u narednom periodu i zadovoljna sam naravno onim što se dešava u Republici Srpskoj. Za Banja Luku želim sve najbolje, želim da se razvija, da se to dešava ubrzanim korakom, da ne propusti ni jednu priliku s obzirom da su ovo teška vremena i da naravno kao odgovorni ljudi i odgovorne vlasti moramo iskoristiti svaku priliku da uradimo nešto dobro za naše građane. Prvi put ove godine organizovan je i veliki slavski stoj i prigodno posluženje za sugrađane. U večernjim satima priređen je poseban program Spasovdansko veče, slava kroz tradiciju. U hramu Svetog velikomučenika Georgija na Vracama danas je povodom Spasovdana krsne slave opštine Istočno Novo Sarajevo obilježen dan i slava grada. Na Spasovdajskoj akademiji predsjedniku vlade Republike Srpske Radovanu Viškoviću uručena je povelja opštine Istočno Novo Sarajevo, najveće priznanje koje ova lokalna zajednica dodjeljuje za doprinos razvoju i poboljšanju uslova života njenih stanovnika. Ponosan sam kada vidim koliko se za ovih 30 godina razvila opština Istočno Novo Sarajevo, kao i cijeli grad Istočno Sarajevo, rekao je predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković i zahvalio svima koji su prepoznali njegov doprinos za razvoj ove lokalne zajednice. Ponosan sam sa ovim ljudima sa kojima smo razvijali ovaj dio Republike Srpske, što smo došli u poziciju da danas možemo zaista s ponosom da kažemo da imamo grad Istočno Sarajevo. I sigurno da će vlada Republike Srpske nastaviti da pomaže i ovu lokalnu zajednicu, ali i sve opštine u sastavu grada, kao što to radimo i širom Republike Srpske. To je na kraju krajeva moj zadatak kao predsjednika vlade, ravnomjeran razvoj Republike Srpske od Trebinja do Novog Grada. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić istakao je da je ovaj dan veoma poseban jer opština obilježava veliki jubilej, tri decenije postojanja. Istočno Novo Sarajevo je danas jedno od najvećih gradilišta u Republici Srpskoj sa više od 30 miliona javnih investicija koje su većinom iz programa vlade Republike Srpske, naglasio je Katić. Oni projekti koji su sve trenutno aktuelni, zgrada rektorata i muzičke akademije i novi studentski domovi, ako Bog da i bazen i rekonstrukcija korita rijeke, sve su to one investicije koje su podržane u potpunosti od vlade Republike Srpske i zaista jedna velika zahvalnost i na ovaj način premijeru što zaista je privržen opštini Istočno Novo Sarajevo, gradu Istočno Sarajevo i sve ono što delegiramo ima smisla. Ovdje na Trgu Srbija da osjeti imo i zemljište za početak gradnje hrama, sabornog hrama, jednog velelepnog objekta koji ćemo u narednim godinama da gradimo. Mi smo zaista zadovoljni svim onim projektima koje radimo i kada kažemo da želimo da se pozicioniramo, da budemo jedna od pet lokalnih zajednica u Republici Srpskoj, ovih rezultati iz prethodnog perioda zaista nam daju za pravo. Na Svečanoj akademiji povelja je uručena i gradonačelniku Istočnog Sarajeva Ljubiši Ćosiću, a plakete zdravstvenoj ustanovi Master Physical, matičnoj biblioteci Istočno Novo Sarajevo
Sarajevo, službi anestezije bolnice Srbija, Olimpijskom centru Jahorina, ljekaru Tamari Ivanović, te posthumnog uslaru Srđanu Trifkoviću. Povodom Spasovdana krsne slave i obilježavanja 30 godina od nastanka opštine, u posjeti opštinskoj upravi su delegacije prijateljskih i bratskih opština iz gradova iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske i delegacije opštine i gradova Vranja, Trebinja, Uba, Čukarice, Blaca, Nikšića i Budve. U okviru slavskih svečanosti večeras na Trgu Srbije najavljen je i koncert Danice Crnogorčević. U Dobojskom naselju Lipac služen je parastos za 31 borca i 13 civila ove mjesne zajednice koji su položili živote za odbranu Republike Srpske i grada Doboja u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. Samo u jednom danu poginulo je 11 boraca i to 2. juna prije 29 godina. Parastosu su, pored članova porodica poginulih, prisustvovali i predstavnici gradske uprave i boračke organizacije. 2. jun je posebno tragičan za Lipčane. Na ovaj datum najviše ih je stradalo u odbrani Republike Srpske i grada Doboja. Na samom kraju rata u maju 1995. godine na Ozrenu je stradao i otac Marka Nikolića. Ono što bi trebalo da bude obaveza svih nas, i porodica poginulih boraca i svih boračkih organizacija, predstavnika vlasti, jeste da kroz održavanje ovakvih događaja i podršku ovakvih događaja, njegove vrijednosti, one vrijednosti za koje su naši očevi dali živote, i da te iste vrijednosti pokušamo da prenesemo našoj djeci i budućim generacijama. Lipac je u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu izgubio 31 borca i 13 civila. Tog 2. juna 1993. najviše ih je stradalo u jednom danu. Poginulo je 11 boraca iz ovog ozrenskog mjesta. Imena ovih divnih junaka ne smiju biti zaboravljena i sjećanja na njih treba da se prenose na mlađe generacije. Prošlo je preko 20 godina, jedna je generacija već stasala, novi naraštaj koji se ne sjeća ni rata, a mi trebamo da prenosimo za sve ono što se događalo. Grad Doboj ne zaboravlja one sugrađane koji su život utkali u temelje Srpske, uručili su jednokratnu novčanu pomoć za porodice poginulih sa područja Lipca. Jednokratne pomoći porodicama poginulih boraca i porodicama civilnih žrtava, tako da je to jedan znak pažnje prema tim kategorijama, i u narednom periodu svakako gradonačelnik gospodin Jerin će voditi računa ne samo ovdje u Lipcu, nego na području čitavog grada Doboja. U znak sjećanja na poginule Lipčane u porti hrama Svete Velikomučenice Nedjelje podignut je spomenik na koji su članovi porodica poginulih, predstavnici boračke organizacije te gradske uprave Doboj položili vijence i cvijeće. Savez logoraša Republike Srpske obilježio je danas u Banja Luci prvi put dan logoraša Spasovdan. Odluka o obilježavanju tog praznika kao dana logoraša donesena je na sjednici predsjedništva Saveza u aprilu, a današnjem obilježavanju prisustvovale su sve organizacije proistekle iz odbrambeno-otadžbinskog rata kao i predstavnici državnih organa. Predstavnici Saveza logoraša Republike Srpske istakli su da je Spasovdan kao dan koji će i u narednom periodu obilježavati u znak sjećanja na sve stradale i bivše logoraše, praznik koji nije vezan ni za jednu teritorijalnu ili drugu vrstu stradanja srpskog naroda, nego kao simboličan datum spasenja. Ovo je dan koji simbolizuje spasenje, srpskog naroda, svih onih koji su bili u logorima, koji su prošli kroz te golgote i patnju. I to je nešto što predstavlja jedno spasenje i jednu pobjedu dobra nad zlom. Danas smo to po prvi put uradili, ustanovili smo taj naš dan uz veliku podršku našeg ministarstva, naše predsjednice, predsjednika Dodika, vlade, normalno i svih organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata, i presrećni smo što je ovoliko ljudi, što je ovoliko predstavnika svih organizacija proisteklih iz rata došli ovdje danas da podijele tu radost sa nama i da obilježimo prvi put dan logoraša. Namjeravaju da i u narednom periodu kroz sistem i zakone poboljšaju status ove populacije, prvenstveno kada su u pitanju zdravstveno osiguranje i životni standard. Podršku Savezu logoraša pružili su i predstavnici institucija koji su još jednom naglasili važnost njihovog djelovanja kao jedne od značajnijih organizacija za Republiku Srpsku. Ono što je bitno da kažemo jeste da, nažalost, danas neki koji izvana žele da donose odluku o našim sudbina
sudbinama smatraju da logoraši Republike Srpske nikada nisu postojali. Da nikada nisu postojale bilo kakve žrtve u srpskom narodu i da su Srbi bili samo zločinci. To je naravno nešto na što mi ne pristajemo i cijela naša borba se upravo može najkraće opisati na način da ne pristajemo da naša država Republika Srpska bude logoraš. Zato ćemo nastaviti da se borimo, a Savez logoraša Republike Srpske će uvijek imati punu podršku svih institucija Republike Srpske i ovom prilikom želimo da im čestitamo, evo po prvi put njihov dan logoraša Spasovdan. Na teritoriji bivše Jugoslavije bilo je preko 750 logora, od toga 536 na teritoriji Bosne i Hercegovine. Kroz logore je prošlo oko 50.000 zatvorenika, a stradalo je preko 1.000 ljudi. Grad Derventa misli i brine o svojoj budućnosti raznim mjerama. Tokom godine za novorođene bebe, đake i studente izdvoje 1.274.000 maraka. Prvi put sve rođene bebe dobile su po 500 konvertibilnih maraka. Po novom pravilniku koji je na snagu stupio 1. januara ove godine, za svakog novorođenog Dervenčanina iz budžeta grada isplaćeno je 500 konvertibilnih maraka. Sa ovim iznosom darivane su 52 bebe koje su rođene do juna ove godine. Roditelji ističu da je ova pomoć od velikog značaja. Rodila sam prvo dijete, sina Vasilija. Ova pomoć nam puno znači od naše lokalne zajednice. Prvo mi je dijete i stvarno ovakva podrška i pomoć je baš fascinantna i zadivljujuća što to još ima uopšte ovdje u Derventi. Od 52 djece, 18 majki rodile su prvo dijete, 23 drugo, 9 zahtjeva bilo je za treće rođenje djeteta, dok je po jedan zahtjev bio za rođenje četvrtog, odnosno petog. Po ovom osnovu iz budžeta je isplaćeno 26.000 konvertibilnih maraka, a planirano je ove godine za ovu namjenu 100.000 konvertibilnih maraka. I prije smo imali jedne oblike, treće i svako naredno rođeno dijete na području opštine Derventa i blizanci i tako dalje. To je jedna simbolika, ali je to jedna brižnost i govorim, mogli smo to i na drugi način na adresu roditelja nekako, ja bih rekao, blagosloviti, uraditi, ali simbolika je u nečem drugom. Da evo, danas je 52 majke koje su od januara do 31. maja rodile 52 djece. A ako se pridodaje i ona koja su prije rodila, onda je to, te majke su rodile 100 djece. Simić je istakao da lokalna zajednica pristojno se odnosi ka mladima od samog rođenja, pa kroz njihovo školovanje, zašto se godišnje iz budžeta izdvoji 1.274.000 konvertibilnih maraka. Pa mogućnosti vantjelesne oplodnje, negdje 30.000 je u budžetu, pa 100.000 je, evo ja bih rekao, za ove prilike. A onda za pomoć privatnim i državnom, rekao bi, obdaništu, to je negdje 655.000 na godišnjem nivou. Pa onda obradujemo prvačiće solidnim, korektnim ruksacima. Studenti ne trebaju razmišljati. Oni imaju uvijek 200.000 i nikad, ali za nikad, stipendija nije zakasla ni za jedan dan. Evo, to je isto jedna, ja bih rekao, lijepa poruka. I pratimo i dobre đake, đaci generacije koje osvoje velike rezultate. Također sufinansira se i prijevoz učenika sa oko 220.000 maraka. Simić poručuje da će se boriti i za veća izdvajanja i još bolju podršku porodicama. Školska 2021-2022 godina za maturante u srednjim školama je završena, a za najbolje tesličke srednjoškolce u ovoj generaciji upriličen je prijem kod načelnika opštine Milana Miličevića. Miličević ovom prilikom poručuje da je riječ o mladim ljudima koji su se tokom školovanja istakli zapaženim rezultatima u učenju, ali i u drugim oblastima svojih interesovanja. Učenicima generacije i dobitnicima Vukove diplome tesličkih srednjih škola na već tradicionalnom prijemu kod načelnika ove opštine Milana Miličevića uručene su zahvalnice i simbolični pokloni. Među ostalima ove godine titulu učenika generacije za četvorogodišnja zanimanja u srednjoj školi Jovan Dučić ponijela je Marijana Vasić, a ovom prilikom zahvalnica je uručena i sportisti generacije srednje škole Nikola Tesla Almini Rašić.
Ovaj uspjeh učene generacije, to je za svakog učenika koji to osvoji, je to kao neka nagrada za sve ove 4 godine uspjeha što je postigao u toku školovanja. Naravno, fakultet se bliži, prijemni se bliži, mora se naravno spremati za to, ali ovo je taj podstrek što će nam davati kao podršku da mi nastavimo da ostvarujemo rezultate kao što smo i do sada ostvarivali u toku aktivnosti srednje škole. Današnji prijem nam znači mnogo, naravno. Ovo će biti dobar podstrek za dalje. Ja sam se u ove 4 godine istakla po sportskim uspjehima. Naravno, imala sam sve 4 godine odličan uspjeh i nadam se da ću također u svom daljem obrazovanju i uspjesima sportskim ostvarivati dobre rezultate. Čestitajući najboljim srednjoškolcima na dosadašnjem uspjehu, načelnik Teslića poželio im je još takvih uspjeha u daljem školovanju i radu, dodajući da učenici generacije i dobitnici Vukovi diplome, između ostalog po automatizmu, ostvaruju pravo na stipendiju ove lokalne zajednice. Obaveza naše opštine je da podržavamo rad i kvalitet. To je ono što nam jedino može osigurati bolju budućnost, da ne zvuči kao bilo kakva fraza. Mi se zaista trudimo da uvažimo sve kvalitetne ljude, mlade ljude u ovoj opštini, tako što ćemo im recimo pomoći prilikom odlaska na takmičenja raznih vrsta u finansijskom smislu, obezbijediti logistiku, danas im podijeliti zahvalnice, obezbijediti im stipendiju, jer oni po automatizmu dobivaju stipendiju iz opštinskog budžeta. Oni trebaju, kao što sam i rekao, i nadam se da će tako biti, da pamte i uče se na prošlosti, ali da mijenjaju i sadašnjost i budućnost, i to je jedina šansa za ovu zemlju u kojoj mi živimo. Miličević je za naredni period najavio još aktivnosti kojima će se nastojati afirmisati i postaći uspjeh ovih, ali i svih drugih mladih ljudi, a jedna od njih svakako su i bilbordi sa fotografijama najboljih srednjoškolaca, koji bi u narednom periodu 2. godinu zaredom trebali ukrasiti Tesličke ulice. U Prijedoru je nastavljen projekat rekonstrukcije dotrajale javne rasvjete i uvođenje nove LED rasvjete s ciljem postizanja energetske efikasnosti. Ovaj put je riječ o prigradskom naselju Urije i Kozarskoj ulici. Osnovni cilj projekta, kako je navedeno, je postizanje energetske efikasnosti, ostvarivanje vrlo značajnih ušteda električne energije koju grad Prijedor plaća za javnu rasvjetu, kao i minimiziranje troškova održavanja javne rasvjete. Evo, danas nastavljamo sa projektom rekonstrukcije ulične rasvjete na teritoriji grada Prijedora. Danas izmještamo, odnosno ovih dana izmještamo 12 rasvjetnih stubova i rasvjetnih tijela u zelenu površinu. Vrijednost ovih radova je 17.500 maraka. Postojeća rasvjetna tijela i postojeće stubove ćemo prebaciti nakon reparacije u aleju Kozarskog odreda, jer tamo imamo problema sa uličnom rasvjetom koja nije dovoljna, i tako da ćemo na taj način tamo osvijetliti taj dio grada. Polovinom ovog mjeseca se završava tender za nastavak projekta rekonstrukcije javne rasvjete u Prijedoru. U budućnosti, evo, ovih dana, mislim negdje oko 15. polovinom mjeseca, da se završava tender za izbor izvođača za proširenje javne rasvjete na teritoriji grada Prijedora. Čim se sva procedura završi, mi ćemo ići dalje u nastavak proširenja i reparacije i zamjene postojećih uličnih. Pa pazite, mi imamo dosta zahtjeva. Ako vidite da je na teritoriji grada Prijedora uglavnom sve završeno, ostaje nam naša rubna područja i sela. Imamo dosta zahtjeva, mi ćemo po prioritetima ćemo raditi, nastojati da svakog zadovoljimo onoliko koliko budemo imali sredstava u budžetu. Projekat za nastavak rekonstrukcije javne rasvjete u vrijednosti od oko 300.000 maraka biće potpisan do kraja mjeseca, da bi se moglo nastaviti dalje kontinuirano sa rekonstrukcijom i reparacijom ulične rasvjete. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo sunčano i toplo vrijeme. U toku večeri očekuje se oblačenje uz mogućnost slabe kiše. Sutra ponovo u većini krajeva sunčano i toplo, dok će krajem dana moguće da bude lokalni pljuskova. Dnevna temperatura sutra između 29 i 35 stepeni Celzijusa. Sutra ujutro i tokom dana u većini krajeva bit će sunčano uz malu do umjerenu oblačnost i još malo toplije. Tokom dana i večeri kratkotrajni pljuskovi su mogući ponegdje na zapadu i sjeveru. Vjetar slab sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 27 do 33 stepena, dok će sutra biti od 29 do 35 stepeni. U subotu ujutro pretežno sunčano i toplo, a slične vremenske prilike se zadržavaju i tokom dana. Najviša dnevna
Dnevna temperatura biće od 30 do 36 stepeni. U nedjelju slične vremenske prilike u većini krajeva. Biće sunčano i vrlo toplo uz malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura biće od 30 do 36 stepeni. U ponedjeljak ujutro pretežno oblačno uz malo sunca. Lokalno će biti kišovito. Tokom dana doći će do razvoja oblačnosti koja će lokalno donijeti nestabilnosti praćene pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura biće od 25 do 28 stepeni. I još jedan pregled vijesti dana. Nakon škola dojava o bombi i u UKC u Republike Srpske. Višković najavio rast investicija i 280 miliona pomoći za građane. CIK oduzeo poslanički mandat Kostadinu Vasiću. Obilježen Spasovdan Krsna Slava Banja Luke i istočnog Novog Sarajeva. U Dobojskom naselju Lipac služen parasto za 31 borca i 13 civila. Derventa ove godine daruje po 500 konvertibilnih maraka za sve novorođene bebe. Vrijeme sutra sunčano i toplo, popodne mogući pljuskovi. Poštovani gledaoci, toliko u ovim novostima. Sljedeće su u 22 časa, a prije toga pogledajte emisiju Stav od 21 čas. Prijetno večer.